Drugu godinu zaredom u okviru obilježavanja Dana općine Ivanović na izletištu Mačkovac organizovano je inače tradicionalno druženje novinara i takmičenje u pripremanju bosanskog lonca. Druženje su organizovali Centar za kulturu i informisanje Ivanović i BH Glas, a učešće je uzelo 10 ekipa. Cilj je uz druženje novinara da se malo opuste u jednom prelijepom ambijentu kakav je Mačkovac ovdje na Zlači jeste i da malo ukažemo na turističke potencijale Tuzlanskog kantona u ovom slučaju u općini Ivanović. I slika govori da se ovaj lokalitet sve više uređuje i bit će nam drago da što veći broj ljudi vidi da se na Mačkovcu dešavaju pozitivne stvari i da će to biti poticaj za njih da u što većem broju radi sebe prije svega, radi svog zdravlja dođu na ovaj zaista prelijepi lokalitet. Bila je ovo jedna od rijetkih prilika za druženje i upoznavanje novinara mimo svakodnevnih radnih zadataka i obaveza. A novinarima su se u pripremanju bosanskog lonca pridružili kako aktivni, tako i veterani sporta. Pa prije svega zbog druženja i vidite, kao što vidite, ima ovdje iz radnih sportova, rukomet, fudbal, karate, mlade ekipe, starije ekipe, novinari, svi su tu i bit će jedno lijepo druženje danas, baš zbog toga sam se prijavio. Kao što jedan moj kolega kaže, ja sam, mogu reći, slobodno veteran u takmičenju pravljenju bosanskog lonca. Ovo je sigurno moje jedno 15. takmičenje do sad. Nekad smo radili lovački gulaš, fiš paprikaš, bosanski lonac. Uglavnom rado se odazovem kolegama iz BH Glasa koji to savršeno organiziraju. Prilika je da se svi družimo, da provedemo dan u prirodi. Ja sam povela i svoje dijete ove godine, tako da je ugođaj još potpuniji. Mada je druženje i upoznavanje novinara bio primarni cilj, treba istaći da su sve ekipe na Mačkovcu pokazale i zavidno znanje u pripremanju bosanskog lonca.